Inače uspjeh kineske kinematografije je upravo taj spoj vrhunske tehnologije i kineske kulture. U tom filmu možemo vidjeti puno toga, dakle to nije samo zabava, nego kad gledamo taj film to nam je ujedno i prozor u kinesku kulturu, kinesku filozofiju, kinesku povijest. Isto kao što je napredovala velikim koracima u ekonomiji, tako je napredovala i u filmskoj industriji. Dakle, Kina je zaista vodeći igrač, ali rekao sam, to je postigao u jednom spoju. Dakle, vrhunske tehnologije i kineske kulture. Mislim da je u tome ključ. Naime, kineska mitologija koja se pojavljuje u većini tih filmova je nepresušni izvor inspiracije nevjerojatnih priča, mitova, bogova.